Pratite Dnevnik u 17 sati. Dobar vam dan. OHR pažljivo prati razvoj situacije u vezi sa pokrenutom procedurom referenduma o Danu Republike Srpske i drži sve opcije otvorenim u smislu mandata OHR-a, izjavio je za Dnevni Avaz Bruce Berton, prvi zamjenik visokog predstavnika i supervizor za distrikt Brčko. Berton smatra da tražiti od građana Republike Srpske da se izjasne o pitanju koje je Ustavni sud Bosne i Hercegovine već riješio, predstavlja osporavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Poručuje da se pravosnažna odluka Ustavnog suda BiH ne može jednostavno poništiti, a organi vlasti imaju obvezu da provedu odluku suda. Stoga je pozvao organe Republike Srpske da poštuju osnovne postulate mirovnog sporazuma i to ne samo kada to njima odgovara, te potraže rješenje za ovo pitanje u skladu sa zakonom. U međuvremenu ne jenjavaju reakcije na najavljeni referendum u Republici Srpskoj. Iz SDA su stava da predstavlja najteže kršenje Ustava Bosne i Hercegovine i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Podsjećaju da je Milorad Dodik za 2018. godinu najavio referendum o cijepljenju tog entiteta iz Bosne i Hercegovine. Da nije bilo apelacije predsjednika SDA, ne bi bilo ni referenduma, te da nema potrebe da se dižu političke tenzije, poručili su iz PDP-a. Reagirali su i lideri HDZ-a Bosne i Hercegovine i SBB-a. Referendum zakazan za 25. septembra ove godine je, dakle, probni balon za referendum o odcjepljenju RS od BiH. Početak rušenja mirovnog sporazuma prihvaćenog u Dejtonu prije 20 godina je početak rušenja mira u Bosni i Hercegovini. I to se planira učiniti 25. septembra ove godine. A rušenje mirovnog sporazuma će neumitno voditi rušenju mira u Bosni i Hercegovini i vjerovatno u ovom dijelu Evrope. I to se planira učiniti 2018. godine. Snage zakona se moraju energično i odmah suprotstaviti snagama bez zakona. Svi moraju raditi ono za što imaju mandat, za što primaju plaću i na što ih zakon obavezuje. U BiH ne može doći do mirnog razlaza, neka se niko s time ne zamajava. Dakle, ne može doći ni do kakvog razlaza u BiH, ali može doći do komplikata i do sukoba. To je za mene osobno SBB antidejtonska aktivnost. Mi u tom smislu iskazujemo veliku zabrinutost i veliko negodovanje. Očekujemo da će u Republici Srpskoj i kod predsjednika Dodika prevladati razum i nadamo se iskreno da ovo nije nikakav test za neke mnogo ozbiljnije i teže incidente situacije. Da bi dobro bilo da kolega Bakir zove kolegu Milorada i da sjednu da se to riješi, jer ne vidim razloga da što ne bi se riješili taj problem. Jer mi danas moramo razmišljati o svom europskom putu, euroatlantskom putu, bez obzira na sve svoje probleme. Što znači, to mora biti jedinstvena Bosna i Hercegovina, svim obilježjima i atributima države Bosne i Hercegovine. Ne postoji nikakva namjera održavanja nekog trećeg referenduma. Postoji još i drugi referendum koji je izglasan u Narodnoj skupštini Republike Srpske od strane skupštinske većine, ali to ćemo mi pitati Dodika. Jesi ne znaš šta je s tim referendumom, ne treba ga pitati Izetbegović ili neko iz federacije. 25. septembra se neće desiti ništa strašno ili nema nikakve opasnosti za Bosnu i Hercegovinu, jer je to isključivo referendum na kojem će se dobiti jasan stav građana Republike Srpske i mi očekujemo da podrži naše namjere da sačuvamo Dan Republike 9. januar, a svaka dalja pitanja i polemike se treba voditi u pravcu šta poslije. Poslije referenduma treba tragati naravno za određenim pravnim i zakonskim rješenjima da se poštuju institucije i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Reuf Bajrović, predsjednik Građanskog saveza, podnio je državnom tužiteljstvu kaznenu prijavu protiv Milorada Dodika, lidera SNSD-a i svih članova Komisije za referendum o Danu Republike Srpske. Bajrović kaže referendum narušava ustavni poredak. Pravnici kažu da i sam Ustavni sud ima mogućnosti da utvrdi da li je odluka ovog suda provedena ili nije i nakon toga se obrati tužiteljstvu. Milorad Dodik i članovi Komisije za referendum o Danu Republike Srpske odgovorni su za sazivanje nelegalnog referenduma. Saučesnici su u rušenju ustavnog poretka Bosne i Hercegovine, naglasio je Reuf Bajrović prilikom predaje krivične prijave tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Tražimo da se državno tužilaštvo uključi i da se privedu, dakle uhapse navedene osobe, s obzirom da su
saučesnici u pokušaju rušenja ustavnog poretka. Pa radi se o neospornom napadu na ustavni poredak. Tužilaštvo je apsolutno obavezano da naredi SIPI da privede navedene osobe. Bajrović kaže kako je razočaran jer se stranke koalicije na vlasti nisu obratile tužilaštvu. Ovdje se radi o tome da mi kao građani moramo da štitimo ustavni poredak, kad očito neki od institucija, pogotovo oni koji imaju vlast, naprosto očito ne žele ili misle da se ovim igraju kao nekom predizbornom trakavicom, a radi se o vrlo ozbiljnoj stvari. Može da reaguje i Ustavni sud, pojašnjava Faris Vehabović. Prvo treba utvrditi da li je odluka koju su prošle godine donijeli kada su ocijenili neustavnim dio zakona o praznicima Republike Srpske provedena. Ustavni sud treba, kad za to dođe vrijeme, da riješi zahtjev za preispitivanje odluke koja je podnesena od Narodne skupštine Republike Srpske i nakon toga, ako bude bilo potrebe, da donese rješenje da li je odluka izvršena ili nije. I uputi nadležna institucija, to je u ovom slučaju tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Zna se ko je predlagač zakona, tako da nadležni organi ne bi trebali imati problema ako dođe do istrage, naglašavaju pravnici. Prema Ustavu ne može ni jedan organ preispitivati odluke Ustavnog suda, osim Ustavnog suda, što će se sigurno i desiti, smatra Vehabović. A što o referendumu kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, pogledajte u večerašnjem dnevniku TV1 u 19 sati. Milorad Dodik je ekskluzivni gost i dao nam je 30-minutni intervju. A potpredsjednik SAD-a Joseph Biden doputovao je u Beograd gdje će razgovarati sa srpskim državnim vrhom. Sastaće se sa srbijanskim predsjednikom Tomislavom Nikolićem, a na sastanku u 4 oka o važnim pitanjima Srbije, ali i regije, razgovarat će sa premijerom Aleksandrom Vučićem. Biden je na aerodromu dočekan srbijanskim običajima sa kruhom i sa soli i uz najviše počasti ispred Palate Srbije. O političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini te potrebnim koracima koji bi omogućili nastavak evropskog puta naše države ka Evropskoj uniji, sinoć su razgovarali lideri SBB-a Bosne i Hercegovine i HDZ-a BiH. Fahrudin Radončić još jednom je bio u misiji stabiliziranja prilika među koalicionim partnerima, a očekuje se da mehanizam koordinacije kao posljednji kamen spoticanja bude dogovoren ovaj tjedan. Ne smije se, iako ima nesporazum, osjetiti funkcioniranje izvršne i zakonodavne vlasti, kako na razini županija ili kantona, entiteta, pogotovo na razini Bosne i Hercegovine. Mi moramo uhvatiti ovaj ritam koji smo ispustili u 7. mjesecu, znači u 9. mjesecu mi moramo dobiti pozitivno svjetlo sa sastanka koji će organizirati Slovačka i zato nam je jedna mala prepreka taj mehanizam koordinacije. Uvjeren sam da će to riješiti na vijeću ministara ovih dana. Da. To nisu personalni odnosi, rivaliteti ili problemi. Da to nije samo odnos SDA, HDZ, to je odnos dva naroda, majorizacija, politički, ekonomski problemi. Ono što je najvažnije da smo predsjednik Čović i apsolutno opredjeljeni da se relaksira situacija. A da su stvari pokrenute sa mrtve točke, pokazatelje i sutrašnji sastanak upravo u vezi sa mehanizmom koordinacije. Biće održan u zgradi državnih institucija, a prisustovat će mu predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizdić sa zamjenicima Vjekoslavom Bevandom i Mirkom Šarovićem, te entitetski premijeri Željko Cvijanović i Fadil Novalić, te ministri financija Jelka Milićević i Zoran Tegeltija. Centri civilnih inicijativa pozvao je Narodnu skupštinu i Vladu Republike Srpske da poboljšaju svoj rad i da ne dozvole da postojeća predizborna kampanja utiče na njihovu produktivnost. Također su pozvali političke stranke da vode pozitivnu kampanju i dijalog sa svojim političkim protivnicima. Rad Vlade i Narodne skupštine Republike Srpske ocjenjen je lošim u odnosu na prethodni mandat. Inače, najviše budžetskih sredstava budžetom Republike Srpske za 2016. godinu planirano je za oblast rashodi za lična primanja, više od 720 miliona konvertibilnih maraka. A za otplatu dugova u 2016. godini planirano je čak 668 miliona, što je u odnosu na prethodnu 2015. godinu uvećanje za preko 140 miliona konvertibilnih maraka. Nedovoljna efikasnost vlade kako u kreiranju dokumenata, tako i u njihovom prebacivanju iz forme nacrta u formu predloga, rezultira nedovoljnom realizacijom planiranih obaveza Narodne skupštine Republike Srpske. SIPA jutro su Zvorniku uhapsila Nedžada Mujića zbog sumnje da je financirao osnivanje terorističke grupe. Na osnovu dokaza utvrđeno je da je Mujić u više navrata boravio u Siriji i vraćao se u Bosnu i Hercegovinu. Osumnjičen je i za povezanost odlazaka BH državljana na područje Sirije i Iraka i pridruživanje ISIL-u. Nakon saslušanja odlučit će se o njegovom daljem statusu.
Osumnjičeni će biti ispitani, ispitivanje će izvršiti šef odsjeka za terorizam, nakon čega će biti odlučeno daljim aktivnostima prema navedenom osumnjičenom. Tužiteljstvo BiH zajedno sa partnerskim agencijama poduzima intenzivne aktivnosti u borbi protiv terorizma i aktivnosti koje imaju veze sa terorizmom, naročito u svezi nezakonitosti povezanih sa odlascima državljana BiH na ratišta Sirije i Iraka. Vijesti svijeta, sud u turskom gradu Usaku prihvatio je optužnicu protiv organizacije FETÖ sa 111 optuženih. Sa prvooptuženog lidera FETÖ-a Fethullaha Gulena traži se zatvorska kazna od 1900 godina. Fethullah Gulen se tereti za pokušaj rušenja javnog i ustavnog poretka u zemlji, formiranje i vođenje oružane terorističke organizacije, pokušaj rušenja državne vlade uz korištenje sile i nasilja, različite prevare kroz iskorištavanje vjerskih osjećaja te za financiranje terorizma. Sud u Istanbulu izdao je potjernicu i nalog za hapšenje Gulena zbog naređivanja pokušaja državnog udara u Turskoj 15. srpnja. Fethullah Gulen od 1999. godine živi u Pensilvaniji u Sjedinjenim Američkim Državama. Luizijana se već četvrti dan bori sa katastrofalnim poplavama koje su u toj američkoj državi odnijele 6 života. Više od 20.000 ljudi je evakuirano, a oko 40.000 kuća i lokala su ostali bez struje. Bijela kuća je 4 okruga proglasila oblastima pogođenim velikim katastrofama. Spasilačke ekipe su na terenu 24 sata. Radimo bez prestanka. Samo danas smo uspjeli spasiti 400 osoba uz pomoć helikoptera. Teren je nepristupačan i teško je raditi u ovakvim uslovima. Nadamo se da neće biti više žrtava. Najmanje 9 osoba je poginulo, a 52 su povrijeđene u potresu magnitude 5,2 stupnja na jugu Perua u noći sa nedjelje na ponedjeljak. Civilna zaštita identificirala je 4 od 9 žrtava, među kojima je 66-godišnji američki turist koji se nalazi u hotelu koji je srušen u potresu. Prema dužnosniku civilne zaštite uništeno je oko 50 kuća i blokirane su ceste, što otežava pristup službama pomoći. Osjetili smo podrhtavanje tla. Sve se dešavalo brzo. Trčala sam prema izlazu iz kuće. Stvari su padale po meni. Mislila sam da neću preživjeti. Najmanje 33 osobe su poginule, a 28 je povrijeđeno kada se autobus u Nepalu survao sa planinskog autoputa u provaliju. Povrijeđeni su helikopterom prebačeni u bolnicu. Svjedoci navode da su se kasnije na padini ispod autoputa mogle vidjeti tijela putnika i rasuti prtljag. Autobuske nesreće u Nepalu su uglavnom posljedica lošeg održavanja puteva i vozila, a najčešće se dešavaju tijekom kišne i monsunske sezone koja je upravo u ovo doba godine. Vidjela sam dijelove vozila, tijela i prtljag kako su razbacani na obroncima planine ispod puta. Vojska i policija pretražuju padine. To je bio užasan prizor. Tone kornišona i dalje propadaju svaki dan u zadrugama u Bosni i Hercegovini jer ne mogu da se izvezu na tržište Europske unije. Iako i proizvođači i otkupljivači apeliraju da im netko pomogne, nadležne institucije ne reagiraju. Tim povodom održan je sastanak u kantonalnoj privrednoj komori u Tuzli. Sa današnjeg sastanka poslata je poruka Ministarstvu vanjske trgovine da što prije reaguje i pokuša naći rješenje kojim bi više od 20.000 radnika uključenih u proizvodnju kornišona sačuvalo svoja radna mjesta. Mi imamo problem da velike količine krastavca koje su u toku proizvodnje jednostavno agomilamo i akumuliramo u hladnjačama i jedan dio tih količina je već i propao i bačen na smeće. Zemlje iz okruženja daju ogromne poticaje za proizvodnju i izvoz krastavca, dok Bosna i Hercegovina stagnira. Poticaji za ovu godinu nisu još ni u proceduri. Mi ne možemo biti konkurentni zato što oni su već visoko subvencionirani. Nije problem da mi budemo u utakmici koja je ravnopravna, ali da budemo u utakmici gdje nismo ravnopravni, jer neko ima ispred vas 20 metara na 100 metara i on vama pobjegne i vi dolazite tam, kad dođete vi ste već zatvoreni, nemate kome prodati. Ovogodišnji prinos krastavca iznenadio je sve, od proizvođača do otkupljivača. Prinos je veći i do 60% od planiranog. Osim evropskog, zasićeno je i domaće tržište. Od ovog dana mi već ulazimo u malo veće probleme i nastojat ćemo da riješimo to u svom domenu kako bi izbjegli da naši proizvođači što manje budu oštećeni. Pa do sada smo mi zajedno sa Gračankom
da zajedno imamo negdje oko 120 tona već u propaštenom Konjšćunu. I ne mora znači da će to do kraja sezone ostati, na tom to će i dalje rasti gubici u našu štetu. Pomoć otkupljivačima sa ukidanjem takse za izvoz u Evropsku uniju je neophodna u narednih nekoliko dana, jer drugačije je nemoguće izboriti se na evropskom tržištu, rečeno je danas u Tuzli. Sarajevski aerodrom doživljava prekretnicu u razvoju, ali i obara nove rekorde. Do kraja godine broj putnika premašit će 800.000. Tako će se zaokružiti i priča uspješnog 20-godišnjeg posljeratnog rada i postojanja. Na 20. godišnicu predstavljen je i dokumentarni film Reborn. Sačuvati od zaborava trenutke bitne za aerodrom, državu i grad bila je želja Edite Sulejmanović kada je odlučila napraviti dokumentarni film Reborn, ponovo rođen. Film podsjeća na davnu prošlost 60. godina, kada je aerodrom prvi put izgrađen i otvoren, a stavlja akcenat na njegovo drugo rođenje. Najviše su korišteni snimci koje su naši zaposlenici, naši radnici, amaterski pravili. Ali ja mislim da je to onaj stvarni dokument koji je itekako puno više govori, kao što sam rekla, slika uvijek više govori od 1000 riječi. Uništenje je počelo zauzimanjem aerodroma od bivše JNA u noći između 4. i 5. aprila 1992. godine. Aerodrom je opljačkan, opustošen i potpuno uništen, nakon čega je uslijedilo potpuno obustavljanje saobraćaja za civilne letove. Nakon posljeratnog otvaranja, prve linije koje su uspostavljene bile su linije Sarajevo-Zagreb i Sarajevo-Istanbul. Do kraja 1996. godine aerodrom Sarajevo zabilježio je promet putnika od 26.000 i bio jedini aerodrom u Bosni i Hercegovini u funkciji civilnog zrakoplovstva. Armin Kajmaković, dugogodišnji uposlenik i sadašnji direktor aerodroma, učestvovao je u njegovoj obnovi i svečanom činu otvorenja 15. augusta 1996. godine. Ali je trebalo iznijeti taj prvi period praktično bez opreme, bazirati se isključivo na svom entuzijazmu i pomoći naših prijatelja sa drugih aerodroma. Tu je vrlo značajan doprinos i naše bosansko-hercegovačke dijaspore iz inostranstva bio. Na kraju godine konačna brojka kada je riječ o putnicima mogla bi premašiti i 800.000, čime bi Međunarodni aerodrom Sarajevo oborio još jedan vlastiti rekord. Toliko u Dnevniku u 17 sati. Podsjećamo, gost Dnevnika u 19 je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Glavna tema, referendum. Doviđenja.